اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاه الله بريباد الله جل شانه ودنسوا صلوات السلام على بسنك الله وبسنك محمد صلى الله عليه وسلم. كاجة أزيشني الله تبارك وتعالى وبيك وبريت بويت صلى الله جل شانه إسنسكم بقبيازن شنمو يتمرتي وسنكو براوي مسلمان. Allah tabarak wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljni. Uz Allah tabarak wa ta'ala pomoć večeras nastavit ćemo sa našim govorom o sudnjem danu, odnosno o tumačenju imanskih šartova, tačnije govor o šartu, odnosno valijevom ili ahir i vjerovanje o sudnji dan. Međutim, na samom početku želio bi se samo dotaknuti ukratko ove stvari koje smo sada kroz govor spomenuli. Draga braćo, došlo u hadisu koji je zabilježio Muslim u svom sahihu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu. Ovaj hadis sam vam spomenuo, međutim želim da se podsjetimo na njega. Da Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu ušao u Medinu, pa su mu rekli, hoćemo da nam pričaš hadis kojeg su čuo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. فأبو هريرة رضي الله تعالى عنه ركاو لو حدثنكم حديثا سمعته يسيقورنا شو من بريتشة تويستا قوري شو من حديث كويك سمشوه ود الله وقسنيك صلى الله عليه وسلم أنيكو نيه بيو وسمنا إنيجا فأبو هريرة باو نسويست قد يتيو دا تسيتي راتا حديث فأيدو شو سبي فأيركو أبيد استريج تسيتيرا شو من حديث كويك سمشوه وقسنيك صلى الله عليه وسلم فأباو نسويست. Pa je došao sebi. Pa je opet isto tako to ponovio. Hadis u kojem kaže da je čuo Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je rekao da kada bude sudnji dan. Gdje ovo odbog kako je isključite ovo? Kaže, čuo sam da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao kada bude sudnji dan, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala će se spustiti da presudi robovima, da presudi ljudima. Pa će, kaže, prvo koga će pozvati biti trojica. Onaj koji je naučio Kur'an na pamet, to jeste hafiz Kur'an, drugi koji se borio na Allahovom putu i treći koji je dijelio imetak na Allahovom putu. Pa će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala reći onome koji je podučio Kur'an, ala mu'allimka ma anzeltu ala rasuli. Zar te nisam podučio onome što sam objavio svom poslaniku? Pa ćemo onda reći jes podučio sam. Uglavnom, da skratim hadis, pa će na kraju uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala reći mu, lažiš. Naučio si kako bi ljudi rekli da si naučio. Isto će tako reći onome koji se borio na Allahovom putu. Šta? Da laže, da se nije borio na Allahovom putu, nego da se borio, da se kaže da se borio. I tako isto onome koji je dijelio imetak na Allahovom putu. Na kraju ovog hadisa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja Ebu Hurajra, o Ebu Hurajra, o Ebu Hurajra, ova trojica su, kaže, awwalu khalqillah. Ova trojica su, dobro zapamtite ovo, ova trojica su prva Allahova stvorenja, tu sa'aru bihim an-naru yawm al-qiyam. Ovo su prva, ova trojica su prva Allahova stvorenja sa kojima će biti potpaljen džehennem. Ova trojica su prva Allahova stvorenja sa kojima će biti potpaljen džehennem. Ko je među njima? Koji je prvi hafiz Kur'an. U isto vrijeme, draga braćo, hadis u Buhari, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam je spomenuo psa. Kaže, bejnama kelbun. Kaže, bio jednom, to je bilo za vrijeme Benu Isaira. Kaže, bio je pas koji je hodio oko bunara, išao oko bunara. Htio da se napije vode. Kaže, kada yaqtuluhu al-atash. Kaže, skoro da je umro od žeđi. Kaže, fa iza bagijun min bagaja bani Israel. Kaže, kad se pojavila prostitutka. Bagijun, prostitutka od prostitutki Benu Israila. Pa se, kaže, spustila, pa zahvatila vodu, pa napojila psa.
فشكر الله لها فغفر لها. Pa joj Allah zahvalio na tome što je učinila, pa joj Allah sa tim oprostio. Jedno i drugo, draga braće, su vjerodostojni hadisi. Sada napravite ovdje jedno poređenje. Neko ko je naučio Kur'an na pamet, prvo će sa njim biti potpalno džahnem. A Allah, tabarak wa ta'ala, će oprostiti prostitutke. Zašto vam spominjem ova dva hadisa? Spominjem vam ova dva hadisa, oba dva su vjerodostojna. I nije rekao džavad. Ovo su riječi poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braće, spominjem vam ovo da nikada naša pokornost prema uzvišenom Allahu i naša vjera i naša dobra djela ne trebaju da nas zavaraju. I da čovjeka to odvede u oholost, da se čovjek sa tim ufura i da čovjek sa tim počne da gleda drugačije drugi. Pa makar i one koji su griješnici. Znači, pa makar i griješnike ne smiješ pogledati sa omalovažavanjem. Jer može on biti od onih, a možeš ti biti od... A možeš ti biti od ovih. Jer, draga braćo, sve se vraća na Allahu tabaraka wa ta'ala milost. Normalno, Allahu milost zaslužuje onaj koji čini dobra djela. Inna rahmat Allahi qaribun min al-muhsinin. Allahu rahmet je blizu oni koji čine dobra djela. Međutim, znači, u Allahu milost, i koga će Allah tabaraka wa ta'ala uvesti u džennet, koga će Allah tabaraka wa ta'ala uvesti u džahnem, u to niko ne smije niti može da se upliči. I zato vam kažem, znači još jednom ovdje podsjećam sebe, onda i vas, da nikada ne smijemo da dozvolimo, znači da nas naša pokornost odvede i da sad im dođemo do stepena oholosti. Nego uvijek koliko god činili od dobrih djela, koliko god bili, koliko god mislimo da smo bliski uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala i da smo vezani za uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, uvijek kod nas treba da bude strah od lošeg svršetka. Da nas Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. Večera ćemo početi da govorimo o strahotama sudnjeg dana. Odnosno nekim od strahota i od nekim od prizora sudnjeg dana. Pa tako, draga braćo, na samom početku ću spomenuti nekoliko stvari radi čega je ovaj dan, to jeste sudnji dan, strašan dan. Radi čega čovjek ima razloga, tako da kažemo, da strahuje. I da razmišlja o prizorima ovog dana. Prva stvar jeste zato što je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ovaj dan nazvao velikim danom. Jevmun azim. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li jevmin azim, jevme yakumu nasu li rabbil alamin. Zar oni ne misle da će biti proživljeni? Li jevmin azim, na velikom danu. Znači uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ovaj dan naziva velikim danom. Radi čega? Radi svi oni stvari koji će se desiti. Pa tako isto uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ovaj dan naziva dan velikog straha. Jaumul faza'il akbar. Dan najvećeg straha. I zato nema straha, znači nema straha na dunjalku. Nijedan strah se ne može porediti sa strahom koji će biti na sudnjem danu. I zato zamislite, a sigurno je svak od nas bio na dunjalku u nekom strahu. Znači bilo koji dunjalučki strah se ne može porediti sa strahom ahiretskim, odnosno strahom na sudnjem danu. Znači, ni onaj strah koji biva prilikom smrtnih muka, ni onaj strah koji biva u kaboru, nijedan od tih strahova se ne može porediti sa strahom koji će biti na sudnjem danu. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, da kažemo od ajeta u kojima je dat možda opis, u jednom ajetu spomenuto nekoliko stvari. Najzgrovitiji opis tog straha jeste u prvim ajetima sura Al-Hajj. Je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: Ja ayuhan nasu taku rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim. O ljudi, bojite se gospodara svog. Zaista je potres na sudnjem danu velika stvar. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Kaže na onaj dan kada ga vidite. Kaže svaka dojlja će zaboraviti svoje dijete. Znači znate kolika je briga majke prema djetetu. Pogotovo prema djetu koji doji. Znači, da ne znam koji strah na dunjaluku, znači, ta žena prvo misli na svoje dijete, pa onda na sebe. Međutim, na sudnjem danu će šta? Znači, zaboraviti to svoje dojeće. وَتَدَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. I svaka trudnica, znači svaka, ne neka, svaka trudnica će pobaciti svoj plod. وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَا. I ti ćeš vidjeti ljude koji idu kao da su pjani, međutim, oni nisu pjani. Znači, toliki će nastati poremećaj u čovjeku da će izgledat kao da je pjan. Međutim, on je pjan. Međutim, radi čega? وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. Zato što je Allahova kazna,
kazna žestoka. I zato, draga braćo, Allah vam dao svako dobro, brate, pažnju. Znači, ovaj sudnji dan je nešto, ovaj prizor je nešto u čemu će se svako od nas naći. Znači, koliko je stvari za koje se čovjek u dunjaluku, na dunjaluku, za njih brine. Hoće li mu se desiti, kako će mu se desiti. A te stvari možda se dese, možda se ne dese. Međutim, ovo je nešto što te sigurno neće mimoići. Smrtne muke je nešto što te neće mimoići. Kabor je nešto što te neće mimoići. Sudnji dan je nešto što te sigurno neće mimoići. I zato koliko vrijedi da čovjek ovim stvarima, da čovjek ovim stvarima razmišlja. Također, draga braćo, od stvari, od općeg opisa sudnjeg dana, jeste da je to dan kada neće biti nikakvih veza. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. Znači, kada se puhne u rok, to jeste kada nastupi sudnji dan, rekli smo ima jedno puhanje u rok, pa drugo puhanje u rok, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. Znači, tada neće biti među njima nikakvi veza. Tada nikakva veza neće koristiti. Znači, brat će od brata bježati. Dijete će bježati od majke, majka će bježati od djeteta, ovaj će bježati. Niko ni na koga neće misliti. I zato tu nikakva stvar neće koristiti. Znači, čak što više vidjet ćete, znači da će tada ljudi koji su dalaletu bili radi drugih, znači da će gledati da se njima okače, da se njima okače na vrat. Također na tom danu, znači nevjernik će poželiti, znači da da sve od sebe da se iskupi od toga. I zato Allah tebarek ve taala, znači ovu stvar spominje u Kur'anu na više mjesta. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih. Da je svakoj duši koja se ogriješila, koja učinila nepravdu prema sebi, da može čitav dunjaluk ima da se iskupi od toga, ona bi se iskupi. I zato je došlo u hadisu Buharije koji zabilježi imam Buhari u svom sahihu od Anasa radijallahu ta'ala anhu, da će doći nevjernik na sudnjem dan. Pa će mu biti rečeno da imaš cijel dunjaluk zlata. Bi li se iskupio sa tim? On će reći, znači dao bi. Pa će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala reći, međutim, od tebe sam tražio ejser min. Od tebe sam tražio nešto što je lakše od toga. Što je od njega tražio? Znači, tražio da Allah tabaraka wa ta'ala, da Allah tabaraka wa ta'ala ne čini širk. Draga braću, također ovaj dan je nešto što će trajati dugo. Znači, toliko će dugo trajati da će se ljudima učiniti da ono što su boravili na dunjaluku, da to samo jedan trenutak bio. Ka'an lam yalbathu sa'atan min an-nahar. Kao da su na dunjaluku bili samo jedan trenutak. Znači, jer sa'a u arapskom jeziku ne misli se na sat od 60 minuta, nego misli se trenutak. U arapskom jeziku kad se kaže sa'a, znači sat, od toga je riječ sat, od sa'a, misli se na trenutak. Znači, misliće ljudi radi dužine tog dana da ovaj čitav dunjaluk da je to bio šta? Da je to bio samo jedan trenutak. Draga braćo, od prizora sudnjeg dana, znači spomenut ćemo normalno neke od prizora. Međutim, normalno čovjek kada uči Kur'an, kada uči Allahu tabarak wa ta'ala knjigu, tu se druži sa prizorima sudnjeg dana. I zato mislim da većina vas zna Ammeđuz. U suri, pogotovo u Ammeđuzu, imate od najsažetijih opisa sudnjeg dana. I zato poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kao što je došlo u Sunanu Tirmizija, ko želi da gleda, kao da gleda u sudnji dan, neka uči suru Iza šemsu kubirat, Iza sema'un fatarat, Iza sema'un šaqqat. Neka uči ove tri sure, jer znači to je kao da gleda svojim očima, kao da gleda svojim očima sudnji dan. I zato svi možete, Allah vam dao svako dobro, kad se vratite. Otvorite prevod Kur'ana, ove sure, Ammeđus, otvorite tefsir Ibn Kesira. Pogledajte, znači tu imate kazivanje od vašeg gospodara, subhanahu wa ta'ala, u sudnjem danu, kao da ga gledate svojim očima. Od prizora sudnjeg dana, draga moja braća, jeste da će uzvišeni Allah, tabaraka wa ta'ala, smotati nebesa i zemlju. Pa će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, kao što došlo u hadisu Bukhari i drugim, da će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala svojom desnicom smotati nebesa, a da će svojom ljevicom smotati zemlju. I tada će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala reći, ej, anal malik, ejna muluku l'art. Ja sam vladar, gdje su vladari zemlje? Ja sam vladar, gdje su vladari zemlje? Normalno ovaj hadis, kao što smo pojašnjavali kada smo govorili o akidu, znači kada smo govorili o Allahu tabaraka wa ta'ala svojstvima, kada smo tumačili tri načela i druga djela, znači rekli smo ovo se razumije, znači onako kako uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala dorikuje. Znači Allah tabaraka wa ta'ala ima ruku, Allah tabaraka wa ta'ala ima desnicu, kao što je došlo u hadisu Buhari, Allah tabaraka wa ta'ala ima ljevicu, znači kao što je došlo također u ovom rivajetu. Međutim, kako? Onako kako Allahu tabaraka wa ta'ala dorikuje. Međutim, pogledajte, znači, od prizora sudnjeg dana jeste da će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala smotati nebesa i smotati zemlju. I Allah tabaraka wa ta'ala kaže, يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ سِجِلِّ لِلْكِتَابِ. Na dan kada smotamo nebesa, znači kao komad papira, znači kao što čovjek uzme komad papira, znači i smota ga, znači nešto na čemu se piše, i smota to,
Znači, tako će nebesa, normalno, nije ovo poređenje, znači, Allah je tebarek ve ta'ala ruke, nego poredim, znači, govorim o papiru. Jaume natvis sema, ke tajji siđili lil kitab, znači, kao siđil, ono po čemu se piše knjiga, kao što će to biti smotano, tako će uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala, uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala smotati šta? Smotati nebesa. Normalno sad ovdje imate, znači, jednu stvar kod islamskih učenjaka, postoji razilaženje, odnosno govor, kao koji spominju tefsir ovih ajeta i hadisa, kao što imam Tabari i drugi. Znači, da li će to biti, znači, kada će to biti? Pa, prvo mišljenje, to je mišljenje ispravnije, kao što je odabrao Ibn Džerir al-Tabari, da će to biti nakon prvog puhanja u rog, kada sve pomre. Znači, kada ništa ne bude živo, osim koga Allah tebareku ta'ala izuzeo, kao što smo rekli, znači, o tome sad smo govorili prošli put, uzvišeni Allah tebareku ta'ala će tada reći. Znači, ja sam vladar, gdje su vladara? To jeste, nema nijednog od tih vladara. I zato, subhanallah, pogledajte, znači, da li iko, da li išta, zaslužuje da uradiš neku stvar radi nekoga, osim da uradiš radi Allaha, tabaraka wa ta'ala, jednog jedinog. Jer sve što se radi radi ovoga, što se radi radi, ništa ti neće koristiti. Jedino što se radi u ima Allaha, tabaraka wa ta'ala, jednog jedinog. Drugo mišljenje kaže, znači, uzvišeni Allah, tabaraka wa ta'ala, to reći kada počne sa hisabom, to jeste kada počne se sa suđenjem robovima. To jeste ljudima. Od prizora sudnjeg dana također jeste da će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala smrskati brda. Da će brda postati, znači, poput pijeska. Allah tabaraka wa ta'ala na nekim mjestima opisiva da će biti kao pijesak. Znači, وَيْسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي. Kako? Nesu. Dalje. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لَا تَرَا فِيهَا إِوَجَهَا. Dalje. لا ترى في عوجا ولا امتا هاي تي سدل ينستي يوم اذا يتبعون داعيه يوم اذا يتبعون داعيه لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا الله تبارك وتعالى كاجي يبيتا يتو برديما رسي موي غسبودار تشي اسمسكتي رسي موي غسبودار تشي بريتورتي اوشتا ناجي بريتورتشي او زمن براغ. Znači, ništa od njih neće biti. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَلْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Znaš sad nastaviti? Koja je ovo sura? Al-Qari. Dobar se. Znači, kada će brda biti poput, znači, vune koja se čupa. Uzvišeni Allah, tabarak wa ta'ala, hoće da kaže da će toliko biti mehkana, izdrobljena, znači, da su poput čega? Da su poput vune. Također, od prizora sudnjeg dana, i ovo je, subhanallah, znači, jedan od možda najstramičnijih prizora. Subhanallah, pogledajte, većina, je li tako, većina zemlje, većina dunjaluka je more. Je li tako, koliko je više mora nego kopna. Međutim, uzvišeni Allah, tabarak wa ta'ala, u Kur'anu kada govori, kaže, وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ. Na drugom mjestu, وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ. I kada mora, znači, ne jedno more, nego sva mora, kada mora, eksplodiraju. Drugo majetu, وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ. Kada mora se ispune vatrom, kada postane usiđir. Znači, zamislite taj prizor, znači, draga braća, znači, zamislite sad, svi ste bili na moru. I sad, kad staneš i gledaš ono more ispred sebe, znači, zamislite da je to samo, da je to ispunjeno vatrom. Međutim, zamislite da sve mora na dunjalku što ima, znači, da će sve to biti šta? Da će to biti vatra. Subhanallah, znači, kako će uzvišeni Allah tebaraka ve taala na sudnjem danu uraditi od šta će biti od ovoga dunjaluka. Normalno, znači, ovih opisa još postoji. I znači, kada bi ostali da govorimo o svim tim opisima, znači, ostali bi, znači, mjeseci da govorimo. Međutim, znači, pokušat ćemo da skratimo koliko možemo, međutim, opet, pored svega toga, da uzmemo što više pouka i poruka. Normalno, znači, ovo su neke, tako da kažemo, prirodne pojave na sudnjem danu. Međutim, pored tih, hajde kažem, prirodnih pojava, to je nešto što će biti vezano za mora, što će biti vezano za brda, što će biti vezano za nebes. Međutim, pored svega toga imate jednu drugu stvar, jeste ono što će se razlikovati na sudnjem danu, jeste da će se razlikovati stanje ljudi. Znači, pored toga što će u ovom danu biti i vjernici, i nevjernici, i griješni, i pobožni, i poslanici, i tako dalje, međutim, njihova stanje će se razlikovati. Uzvišeni Allah, tabarak wa ta'ala, će neke od robova zaštititi. Kao što ćemo vidjeti, zaštitit će i vrućinu, od vrućine. Nekim, Allahu i tabarak wa ta'ala, robojima Allah Đerlešanu će dati ovo, nekima će dati ovo i tako dalje. Pa ćemo tako također ukratko spomenuti, znači, stanje ljudi na sudnjima.
Draga braćo, znači normalno najgore stanje ljudi na sudnji dan će biti stanje nevjernika, koji će uzvišeni Allah tabarak i wa ta'ala, znači koji će im dati kaznu i azab i na sudnjem danu, znači prije nego što uđu u džahannam. I zato da Allah tabarak i wa ta'ala sačuva, znači pogledajte koliki je kufr gubitak. Koliko je na gubitku onaj ko ne vjeruje Allah tabarak i wa ta'ala. Znači ima što je taj čovjek nesretan na dunjalku. Znači u kaburu, znači govorili smo, znači duša mu je gdje? U vatri u džahannam. I tako sve do čega? Do nastupanja sudnjeg dana. Kada nastupi sudnji dan, znači pored tih strahota, znači također kažnjava. Kada uđe u džahannam, ostaje vječan. La havla wala kuvvete illa billah. Znači pogledajte šta je kufr. Kolika je to propast. I s druge strane, zato pogledajte koliki je, znači koji je dobitak iman i vjerovanje u Allah tabarik wa ta'ala. Znači ovo je vječnost. Znači sad govorimo o vječnosti. Govoriš o putovanju vječnost, u putu za vječnost. Znači nema. Čovjek kada je rođen, znači gotovo, nema više umiranja. Znači umrije tijelo, međutim pogledaj, znači doći vječnost. I neće niko moći, znači da poželi. Nevjernik će doći i reći, a lejteni kuntu turaba. Da sam Bog do zemlje. Međutim neće moći. Jer uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala će tada reći, la maut. Znači nema smrti poslije danas. Od tih stanja ljudi nevjernika jeste, znači im uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala na sudnjem danu, znači dati odjeću, znači da će biti svezani, na sudnjem danu će biti svezani, znači u okovima. Međutim, pored svega toga uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala će im dati odjeću od vatre. Vatara al muđerimina, jevma idhin muqarranine fil asfad, sarabiluhum min qatiranim, vatagša vujuhahum unnar. Znači, sarabilum, znači njihova odjeća će biti od čega? Min qatiran. Ova riječ qatiran jedno od značenja kod mufesir jeste da će biti od olova. Znači, olovo kad se topi, znači uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala će im od toga dati odjeću. Vatagša vujuhahum unnar. A u njihova lica će biti, znači u njihovim licima će biti vatra. Znači nije to koje nešto što će biti momenat. Kad čovjek potrži vatra, ufati lice, znači ne. Znači ovo je nešto što će trajati. I da Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuva. Također od prizora sudnjeg dana, jeste da će uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala tada učiniti da se sunce približi ljudima. I da će radi te blizine, znači ljudi biti u velikom znoju. Normalno kažemo sa dunjaličke strane, ovo je možda nezamislivo. Znači da čovjek bude toliko u znoju. Da bude znoj, da ima negdje znoja litar. Znači, hajde nakupi znoja litar. Hajde ga nakupi 2 litra, hajde ga nakupi 3 litra. Međutim, uzvišeni Allah, tabarik wa ta'ala, će na sudnjem danu dati, uzvišeni Allah, tabarik wa ta'ala, će na sudnjem danu dati, da ljudi budu toliko u znojima, znači da će nekome biti do članaka, da će nekome biti do koljena, da će nekome biti do pasa, da će nekome biti do, znači nekome će biti do usta. Znači, toliko će se sunce približiti. Međutim, nekoga će uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuvati. I da će mu hlad, znači, i ništa ga od toga neće zadesiti. I zato poznatom je hadisu muslimu kog se sjećamo od Ebu Hurere radi Allah ta'ala anhu, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao seba'atun, sedmoricu, će uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala dati u svoj hlad kada ne bude hlada osim njegovog hlada. Jedan od nije šabun neše fi ta'atillah. Znači, mladić koji je odrasao u pokornosti Allahu tabarak wa ta'ala. Čovjek čije srce bilo vezano za mesdžid. Pogledajte ovog izraza, srce čije čovjek, znači čovjek čije srce bilo vezano za mesdžid. Valla je danas malo ni čija srca vezane za mesdžid. Znači danas većina, da li Allah oprosti, znači većina nas srce vezano za kafan. Znači da sjedneš, da popiješ kafu, znači, međutim da dođeš 10 minuta, 15 minuta prije namaza u džamiju, valla je malo. Znači 10 minuta, da ne kažem nešto više. Znači, ورجل قلبه معلق بالمسجد. Čovjek čije srce vezano za džamiju. Zatim jedan od njih šta? Onaj koji daje sadaku. Znači, daje u tajnosti sadaku. Znači, da njegova ljevica ne zna šta daje desnica. Znači, nije to bukvalno značenje da daneš kako da ti. Ne, nego misli se, razumiješ da niko ne zna, znači čak ljevica ne zna šta je desnica uradila. Znači, tajna sadaka. I zato, draga braća, Allah vas nagradio od osobine selefa je bila darežljivost. Jedna od glavnijih osobina selefa je bila darežljivost. I zato nemojte biti škrti. Znači, ne može biti čovjek musliman, a da je škrt. Kad znate da ima neki hajr, ako vam je nekad neko dođe i kaže vam, na primjer, ima čovjek bolestan, ima bolesno dijete, ima ovo, dajte. Znači, nemojte misliti
da vi tu, hajde kažem, činite neko dobro. Vi normalno činite dobro djelo. Ne možete misliti da vi tu imate neku zahvalu. Nego tog čovjeka koji ti je došao možda kao posrednik. Znači, gledaj da je tebe uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala počastio i da ti dao priliku da uradiš dobro djelo. Razumijete ovo što hoću da vam kažem? Znači, ako ti je neko došao i zatražio od tebe ili bio posrednik, znači, razumije da si ti počašćen što imaš priliku da dadneš, da dadneš dobro. I zato moramo se naučiti da dajemo, pa makar, znači, kad god dođe neko dati, pa makar malo. Znači, ako nemaš, dadni koliko možeš. Međutim, nemoj da kažeš ne. I zato od opisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jeste da je bio darežljiv, džavad. Znači, ima džavad znači darežljiv. Pa govoreć, znači govoreć s onim u pjesni, kaže فَلَوْ لَمْ يَكُنْ فِي كَفِّهِ غَيْرُ رُوحِهِ لَجَادَ بِهَا فَلْيَتَّقِ اللَّهَ سَائِلُهُ. Kaže, kad u njegovoj ruci, ovdje govori, ovdje, znači ovo što je primjer darežljivog čovjeka, međutim ovdje pjesni govori o poslaniku, alaihi salatu wasalam. Kaže, kad u njegovoj ruci ne bi bila osim njegova duša, on bi je dao. Pa nek se boji Allah onaj koji ga pita. To jeste, šta god da ga upita da će. Pa makada ima dušu, evo moja duša. Znači, tako treba da bude vjernik. I zato Allah dao svaku dobro, moramo se naučiti da budemo držni. Neće ovaj dunjaluk, šta je ovo, imao je sad džepu 2000 maraka, imao je 1000 maraka, nije šumnije to plati. I znači, možete li zamisliti, znači da dođe još moment da sve što imaš da dođeš. Allah Đelešanu kudi brojanje imetka. Ja sam potrošio, ovdje potrošio marku, ovdje potrošio 2 marke, ovdje liko, ovdje. Znači, zato onaj koji nema ništa, on je rahatniji. Znači, ne moraš računati, pogotovo ko ne voli matematiku. Znači, ne moraš računati. Znači, Allah dao svako dobro. Allah Đelešanu nikog od nas, znači, neće ostaviti da umre od gladi. I zato nemojte puno da računamo koliko imamo para. Imaš liku. Znači, gledaj, računaj koliko daješ. Jer ono što je dadneš, to je tvoje. Ono što je dadneš, to je tvoje. Poslanik Alejhi Salatu Vesselam kaže, ma nakasa malo min sadaka. Neće se umanjiti metak od sadaki. Neće se umanjiti. Allah im vraća ima ljudi. Allah mi ja kad se sjetim, dođem da ide, da mi ide suza. Juče sam jednom obratio se jednom čovjeku. Znači, alhamdulillah, ovo vam kažem sad u smislu posredstva. Znači, Allah me počestio samo da budem posrednik. Da mi se obratio čovjek, rekao da ima potrebu, obratio sam se jednom bratu. On je rekao, odmah mi je rekao, 5000 maraka od mene. 5000 maraka od mene. Znači, za lično za čovjek. Znači, znam da isti brat koji je dao. Znači, bio sam svjedok da vadi svog džepa po 20-30 maraka i plaće. Kaže, molite Allaha za mene. Molite Allah Đelešanu da me sačuva azaba, da me sačuva toga. Znači, Allah mi, znači, ti ljudi imaju, i što više toliko daju, Allah im više od dunjaluka daje. Ali fala Allah Đelešanu pa daju. I zato vam kažem, znači, ako neko može izvati, razumiješ, podmah dat 5000, znači, možete i vi. Znači, možemo i mi. Znači, prvo govorim sebi sada. Znači, mogu i ja. Znači, mogu izvati 10 maraka, 20, 50, 100 maraka. Neće bolje nikod nas umjeti od glada. Ali uradili smo veliko dobro. Uglavnom sad ovaj hadis, znači ima ova kategorija 7 ljudi koji će biti u hladu sudnjeg dana kada neće biti hlada osim Allahovog tebareke ve taala hlada. Također, draga braćo, jeste znači od prizora tog dana jeste da nevjernik, znači kad vidi u čemu se nalazi, da će ga tog dana zadesiti veliki, da kažemo, veliko kajanje i veliko žaljenje. Radi onoga na čemu je bio. I rekli smo da se to ne odnosi samo, znači, na nevijenike, nego se odnosi također na grižnike. Znači, nemojte dopustiti da dođemo na sudnji dan pa da zaželimo što nismo više uradili. Što nismo još učinili ovo dobro. Allah mi sadaku. Allah mi. Znači, kad dođemo na sudnji dan, poželit ćemo da smo više davali sadaku. Poželili smo da smo više davali. Allah mi, ja sam bio, draga braću, sadaku. Kod šeha, rahmetullahi, Allah mi dao svako dobro. Kod šeha, Abdul Kadir. Znači, bio sam svjedok, znači, da mu nikad niko nije došao, a da mu šejh nije dao. A non stop su dolazili mu šejh. Znači, isto kada je bio humanitarna akcija, humanitarna organizacija. Allah mi znao slučaj da mi je došao čovjek, da je pitao šejha pomoć. Šejh ništa nije imao para. Otišao je kuć kod svoje žene, rekao joj, Allah ti dao svako dobro, bil ti dala jedan svoj prsten ili nešto od svog nakita, da mu tom čovjeku da proda, da pomogne, da se pomogne. I žena je dala i šejh rekao, razmišljati. Znači, nije imao ništa drugo nego to. Znači, to je primjer uleme. To je primjer uleme, znači koje nas odgaja, koje nas odgaja svojim primjerom. Znači zato, znači poželit ćemo nas u njih da smo davali više sada. I zar može doći da među nama ima čovjek koji je u potrebi? Zar može među nama doći u pitanje neki islamski projekat? Zar može među nama da dođe u pitanje neka druga sada? Da nas Allah tabarak wa ta'ala pomogne i da nam podari svakog toga. Znači samo ću spomenuti još jednu stvar ovdje.
A to je, draga braćo, kada su pitani nevjernici. Uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala će njihova djela, u stvari da kažem ovako, kada su pitanju djela nevjernika, znači, kod nevjernika postoje dvije vrste djela. Znači, postoje djela, znači, koje su, ono, hajde da kažem, baš neispravno, ono, u smislu, u očima njih, u očima sviju, znači, to su neispravna djela. Znači, kad, na primjer, nevjernik radi nešto što je loše, kada radi haram i tako da. Međutim, postoji kada nevjernik radi nešto što je dobro. Na primjer, pomaže sirotinji, daje sadaku i tako dalje. Znači, uzvišeni Allah tebareke ve taala će sva djela nevjernika i ova njihova dobra djela na sudnjem danu poništiti. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Dalje. وقدمنا ويوم يتشقق السماء بالغمام ونزل الملائكه تنزيلا. Uzvišen Allah tabaraka ta'ala kaže, pristupit ćemo ono što su radilo djela i to ćemo pretvoriti u prah i pepel. Uzvišen Allah tabaraka ta'ala u Kur'anu njihova djela poredi na nekoliko načina. Tako na jedan način, u nekim primjerima, kao što je na primjer u suri Nur, وَالَّذِينَ كَفَرُ أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيَعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً. Znači, oni koji ne vjeruju, znači njihova djela su poput fatomorgane. Znači, šta, znači to je nešto kada sarab, znači je nešto što vidiš, pričinjaca, međutim kada dođeš nema, tako će njihova djela. Znači njima će se činiti da će imati korist od svojih djela što su radili, međutim onda će biti da od toga ništa nema. Na drugom mjestu uzvišeni Allah tebarek ve taala poredi njihova djela kao rih, fiha sirrun, znači kao hladan vjetar koji dođe u sejma i sve to uništi. Znači, tako isto će njihova djela sva biti uništena i ništa od toga nije. Na trećem mjestu uzvišeni Allah tebarek ve taala kaže: "Ulladine kafaru a'malun karamadin nishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif." Njihova djela su poput pjeska. Znači, koje odnese vjetar. Znači, ništa od njihovih djela neće biti. Znači, ništa, znači, od djela nevjernika na sudnjem danu neće biti primljeno. Postoji mišljenje učenjaka koji kažu, to ste vidjeli kad smo citirali na hadis vezano za Ebu Leheba u dersu Umdetul Ahkama, da će njihova djela njima možda koristiti da im olakšaju jedan vid azaba. Da im olakšaju jedan vid. Međutim, da budu uzrok da uđu u džennet, znači, nevjernik ne može ući u džennet. I nema ulaska, znači, u džennet nevjernika. I zato kaže poslanik alejhi selam, kao što je hadis u Muslim, tako mi ono, Muslim od Ebu Hurajre, kaže, tako mi ono ga učuje ruci moja duša, za mene neće čuti ni jedan ni kršćan ni židov, a da umre, a u mene nije povjerovao da neće biti stanovnika vatre. I to smo govorili, znači, kad smo govorili o vjerovanju poslanika i tako da. Međutim, znate, znači, da danas na udu billahi ta'ala ima, znači, među onima koji govore o vjeri, koji kažu da je među današnjim židovima i kršćanima ima oni koji će biti šta? Koji će biti stanovnici dženneta. Znači, to nikad niko nije rekao, znači, nikad nije bila budala koja je rekla tako nešto. Znači, nije bilo kakve sekte. Ni među šijama, ni među haridžijama, ni među murđijama, ni među mu'tezilama, nikad nije bio, znači, neko koje takve te stvari govori. Međutim, djela također koja će biti uništena na sudnjem danu, jesu također djela koja nisu u skladu sa šarijatom. Nešto što čovjek nije uradio u skladu, što nije radio ima Allah te barek ta'ala sa ihlasom. Djela koja nisu bili u skladu sa sunnetom poslanika alejhi salatu vesselam. I zato pogledajte još jednom, Allah dao svako dobro, znači koja je, znači, bitnost govora da govorimo o opasnostima novotarije. Znači, djela novotara na sudnjem danu će biti poništena. Znači, djela novotara na sudnjem danu će biti poništena. I ništa od svojih djela neće imati nikakve efekte. I zato, znači, koliko novotarija nanosi štete vjeri. Znači, je nešto o čemu se i tekako možda. Ja ne znam ko je danas, znači. Znači, ne pitajte gdje i ko i šta. Znači, danas ko je slušao jedan govor. Ja, šta će s njim vi dževali, brat? No, salas mili. Znači, gdje ste čuli ko je čuo one nebuloze, ja ću vam prenijeti jedan dio toga. Da uzi, da sve što se dešava, da i kiša, i grmi, i sve ovo da biva radi čega, kaže, radi poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I čovjek je citirao hadisa, svi su hadise lažni. Znači, isto ako da uzeo zbirku lažnih hadisa i citirao te hadise. A gdje je to bilo? Bilo na jednom mjestu. Znači, ko je čuo, ko nije čuo. Uglavnom, govorim sad, znači, pojem. Od toga je hadis, znači, koji se prenosi, znači, prenosi se, znači, ovo je na isku poslanika, znači, prenosi se da je poslanik rekao, međutim, hadis je lažan. Da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, rekao, znači, daj, hadis je lažan, mavdu, laulake, ma khalaqtu laflak. Da te nije, ne bi stvorio svijet. Misli se na koga? Misli na Muhammeda. Misli na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam.
Pa onda razumiješ li oni neke druge stvari, znači da Allah tebarek u ta'ala sačuva. Moja hađa da Allah pomogne. Vala hvala vala kuvveti Allah. U svakom slučaju, znači, vidjeli ste, znači, šta novotarija, odnosno kakve te poimanje stvari, znači, dok ne mogu da dovedu. Kad smo govorili također, znači, citirali smo također neke stihove, znači, vomen džudike dunija vodu ratuha. Znači, od tvoje daražljivost, misli na poslanika, alaihi salatu wasalam, u stihu kaže, je kaže, dunja i ahiret. Pa onda ona predaja koju je spomenuo također ovaj govornik, da je poslanik, alaihi salatu wasalam, čuo, da je čuo zapisivanje, u levhi il qalam, znači, u levhi il mahfuz, da je čuo škrip pera, znači, onda reči nekakvog sufija, da je rekao da sam bio gore, nikada ne bi sišao i tako, znači, da Allah dželešanu sačuva od toga. Znači, pogledajte, znači, to je stvari koje su vezane za tevhid. Znači, ako te stvari nisu širk, na dunjalku nema širka. I zato kaže, znači, u ovom stihu kaže, vam džudike dunja wa durratuha. Znate šta je durra u arapskom jeziku? Je inoča. Znači, druga žena. Znači, žena, kad čovjek ima dvije žene, znači, jedna drugoj dođu, šta? Inoča. Durra u arapskom jeziku znači neko koje nekome je šteta. Međutim, ja sam rekao, znači, kad sam govorio, međutim, koje nisu bili da vam reknem. Znači ovdje, pošto ima braće vidim koji su nam došli iz Bosne, znači u Bosni kad spominješ neke propise koji su vezani za više ženstvo, znači ko da govoriš o džennetu, znači tako izraz lice. Kada ovdje kod nas srce, oni spominješ neke propise koji su vezani za više ženstvo, ko da govoriš o sudnjem danu. Znači toliko Hercegovci boje svojih žena. I zato da je bio ikada u historiji Hercegovac koji imao dvije žene, znači, umjesto spomenika Aleksije Šanća bio bi njegov spomenik. Umjesto turbe Teosmana Đikića bio bi njegovo turbu. Međutim, to nema. Eko proba, njegova radost kratko traje. I odmah se pokaje uzvišenom Allahom Đerlašanu teubom. Moja da se Benu Israilu pokaje na takvom teubom, bilo bi im primjer ono što su, bilo bi im oprošteno. Znači, to, ta radost kratko traje. To je sve zašto? Zato što su Hercegovke žena opasne. Zato kad dođe čije se dođu braći i kaže imali u školu Kurana se stara, imali Hercegovčina žena. Znači ako hoćeš ovako da vede ženi Hercegovke. Da nas Allah dželešanu smile i da nas pomogne. Znači braći hoće da se vrati na ovu stvar, znači da će dijela novotara na sudnjem danu propasti. I zato, znači kada vidite kako je poimanje vjere kod novotara, nemojte da vas čudi odnos novotara prema ehli sunnetu. Obratite pažnju dobro na ovu stvar. Nemojte da vas čudi odnos novotara prema ehli sunnetu, jer nikada u istoriji Islama nije bio novotar koji je volio onoga koji je na sunnetu. Znači to isto kao što nikada nevjernici neće voliti vjernike, nikada novotari neće voliti one koji su na sunnetu. وَلَنْ تَرْدَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَسَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُ Neće sa tobom biti zadovoljni ni kršćani ni židovi sve dok ne budeš slijedio njihovu vjeru. Tako isto ni novotar nikada neće biti zadovoljan sa onim na čemu ehli sunnet. Međutim, s druge strane, Allah dao svako dobro, znači, znači, ehli sunnet ima nešto što se kite osobinama selefa. Od tih osobina jeste sabr. I zato Imam Ahmed je govorio, znači, da je min temami sabr, da je od potpunosti sabura, čak da ostaviš da proklinješ one koje možeš da proklinješ. Znači, jer ponekad imaju osobe, znači, koje možeš lično da proklineš. U govoru jednog broja uleme. Međutim, Imam Ahmed kaže da je od potpunosti sabura da ostaviš da proklinješ te osobe. Da doviš, znači, opšte, Allahu, zaštiti me od njih, Allahu, daj im ono što zasluži. Međutim, da doviš lično, Imam Ahmed kaže, znači, da je to min temani sabr, od potpunosti sabura. I zato čovjek sabura. Jer, fa'ala Allahu, tabaraka wa ta'ala, kada pogledamo danas, danas možemo slobodno reći da 90% omladine koji se prihvati Allahu, tabaraka wa ta'ala, vjere, prihvate se vjere, odnosno, akida, ahli sunnata, ali džamaata. I onomu na čemu je bio salaf. Tako da sa te strane, znači, novotar i novotarska poimanja, znači, šala i tala nemaju neku budućnost. Znači, mogu biti na nekim položajima, tako dalje, gdje imaju neku moć, gdje imaju... Međutim, danas kad pogledate omladinu i ljude koji se vraćaju Allahove, tabarak wa ta'ala, vjer, to je većina onak ide hli sunnata wal džama. I zato, inšala i tala, budućnost, znači, ne samo ovdje kod nas, nego ovo što kad pogledate. Znači, inšala i tala, budućnost pripada, znači, menhađu ahli sunnata wal džamaata. I onome koji su na tom menhađu. Međutim, moramo da se podsjetimo na nešto što se zove sabor. Na nešto što se zove sabor. Znači, danas nemate puno mladi ljudi koji su krenuli putem nauke. Mada normalno, tako će vas zabiti. Ima jedan dio. Znači, koji citiraju ovakve gluposti, ovakve hadise. Znači, to mogu samo oni koji će sutra prekustra, znači, biti u kaboru. Da Allah, tabarak wa ta'ala, ojača ahli sunnata al džamaat, da ojača omladinu koji su na prijavcu sunnata. I draga braćo, iskušenja imaju velika mudrosti. Znači, uzvišeni Allah, tabaraka wa ta'ala, zapamtovo dobro.
nekada iskuša čovjeka, bilo kao pojedinca ili bilo kao džamat, kako bi ti ojačao svoj odnos sa uzvišenim Allahom tabaraka ta'ala. I zato pogledaj, nekada ti dođe nešto, želiš nešto od sebe. Hoćeš nešto, međutim ne ide ti lako. Šta vjernik tada radi? Poveća svoju dovu, poveća svoje klanjanje, poveća svoj noćni namaz, poveća svoj ibadet, tako da. Je li tako? Zar ga sve to povećanje ne približava uzvišenom Allahu tabaraka ta'ala? Znači pogledajte kako je to iskušenje dobro onda za njega. Zato što te je približilo uzvišenom Allahu tabaraka ta'ala. I zato iskušenje ima dosta mudrosti u iskušenjima. Jedno od tih je da čovjeka približi uzvišenom Allahu tabaraka ta'ala. Molim Allah tabaraka ta'ala da nam podari svaki hajdu, da nam podari svako dobro. Inša Allah ta'ala, sljedeće subote, inša Allah ta'ala, nastavimo sa našim govorom o sudnjem dan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam. داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان من فؤاد كالحجارة.